Bavite se sportom, rekreacijom ili ste profesionalni sportista, skratite put do savršene forme i izgleda. Dođite u Protein Shop Elite Nutrition. Nudimo veliki izbor suplemenata, proteina, dodataka prehrani, esencijalnih masti, kreatina i ostalih proizvoda potrebnih onima koji žele savršenu formu. Veliki izbor whey proteina za razvoj mišića, bogat široko rasprostranjenim aminokiselinama koji opskrbljuju tijelo. Za kupljene proizvode preko 100 maraka dajemo popust od 5%, a preko 300 maraka popust od 10%. Posjetite nas na Iliđi u Sara centru. Protein Shop Elite Nutrition.